Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Ministarstvo odbrane Republike Belorusije objavljuje snimke kretanja mehanizovanih jedinica koje su iznenadno uključene u proveru borbene gotovosti vojske Beloruske Republike. Na beloruskim vojnim jedinicama koje se kreću ka granici sa Ukrajinom primećene su taktičke oznake crveni kvadrat. Taktičke oznake se obično stavljaju na opremu pre njenog učešća u neprijateljstvima. Ruski vojni avion A-50 stiguje je u Belorusiju i to može značiti mogućnost skorijeg udara na Ukrajinu.